Narodni poslanik stranke Demokratske akcije Sandžaka u Skupštini Srbije, Enis Imamović, predstavljajući inicijativu za formiranje mreže bošnjačkih narodnih poslanika na Balkanu u državama nastali na prostoru bivše Jugoslavije, izjavio da je polazna tačka te inicijative činjenica da je Bosna i Hercegovina matična država svih Bošnjaka, ali da se u ostvarivanju svog prava na posebne i specijalne veze sa svojom matičnom državom Bošnjaci susreću sa brojnim preprekama, te da je Bošnjacima izvan Bosne i Hercegovine onemogućeno da na bilo koji način institucionalno sarađuju sa svojom matičnom državom. Imamović je na konferenciji za medije poručio da je krajnje vrijeme da Bošnjaci daju ozbiljan odgovor na pitanja koja se u regionu nameću i da bi ta mreža ujedno mnogome doprinjela pomirenju, harmonizaciji odnosa i povezivanju između država i naroda na Balkanu. Taj forum, odnosno mreža, zamišljena je kao nadstranačka nacionalna koordinacija nosilaca bošnjačkih mandata u parlamentima svih država regiona, čiji bi fokus bio usmeren na produbljivanje i jačanje veza sa Bosnom i Hercegovinom kao matičnom državom svih Bošnjaka. Dakle, cilj nam je da kao poslanička mreža institucionalizujemo komunikaciju sa svim nivoima vlasti Bosne i Hercegovine i sa svim legitimnim nosiocima izbornih funkcija kako bi istakli značaj i stavili do znanja koliko je jaka Bosna i Hercegovina važna za opstanak Bošnjaka na ovim prostorima. Jedna od uloga ove mreže bila bi i harmonizacija unutar bošnjačkih odnosa kao važan korak u našem političkom sazrijevanju. Kako je naveo Imamović, ovo je također i zahtjev međunarodnoj zajednici, u prvom redu u Evropskoj uniji, koji kao države teže da i ona prepozna Bosnu i Hercegovinu kao matičnu državu, zainteresovanu stranu kada je u pitanju zaštita vitalnih nacionalnih interesa bošnjačkog naroda. Analizirajući posljednja politička dešavanja u regionu, došli do nekoliko važnijih zaključaka zbog kojih smo i odlučili da zauzmemo ovu proaktivnu ulogu i pokrenemo nekoliko inicijativa kao naš odgovor na političke prilike nastale na Balkanu, da zauzmemo stavove i preduzmemo konkretne mjere u cilju zaštite interesa bošnjačkog naroda. U toku naši razgovori i kontakti sa svim bošnjačkim političkim partijama u državama u regionu, trenutno vodimo konsultacije oko platforme i tehničkog organizovanja ovog foruma, odnosno mreže. Zainteresovanost postoji, kao i jaka želja da izgradimo taj stabilan mehanizam naše političke koordinacije. Podsjetio je da su Bošnjaci izvan Bosne i Hercegovine jedini narod koji za sebe nema državu koja bi u punom kapacitetu bila u poziciji da se na bilateralnom nivou bavi zaštitom interesa ovog naroda, te da su brojni primjeri u kojima se Srbija pojavljaju kao zaštitnik prava Srba, bilo da se radi o Srbima u Bosni, na Kosovu, Crnoj Gori, što je sasvim legitimno, ali se postavlja pitanje zašto se to isto pravo osporava Bosni i Hercegovini kada su u pitanju Bošnjaci. Zabrinjavaju procesi koji imaju za cilj slabljenje Bosni i Hercegovine, poput implementacije izbornih rezultata na izborima u Bosni i Hercegovini od 2. oktobra prošle godine, nakon što je visoki predstavnik na kraju izbornog dana nametnuo izmene izbornog zakona na štetu bošnjačkog naroda, kojim se ovaj narod stavlja u inferioran položaj, a politički uticaj i glasovi Bošnjaka se devalviraju. Dakle, forum koji smo inicirali ima za cilj da pruži odgovor i pravedan model na uspostavljanje trajnog i stabilnog mira na Balkanu. Inicijativa na početku ima za cilj uspostavljanje mreže mandata bošnjačkih političkih predstavnika u parlamentima, a SDA Sandžaka je uz predloženu rezoluciju pozvala sve organizacije civilnog društva i udruženja građana u Bosni i Hercegovini da pruže podršku ovoj inicijativi i uzmu aktivno učešće u njenoj realizaciji.